Regenesis tretman Arctiku skeleto. Ovaj posebno dizajnirani tretman, kako sam naziv pokazuje, specijalnim pristupima, metodama i tehnikama tretira prvenstveno kosti i zglobove ljudskog organizma. Posebna pažnja se posvećuje tretiranju nepokretnih zglobova, u tom sklopu zglobova lobanje, kao i zglobova karlice. Tretman ovih zglobova je poznat kao kraniosakralna terapija ili osteopatija. Naš pristup je posebno holistički i sofisticiran iz razloga što u toku istog tretiramo čitav skelet, odnosno sve zglobove, kao i čitav organizam. Kako bi to bilo moguće, neophodno je adekvatno holistički pristupiti celom organizmu tako što se na svojevrstan način tretiraju svi slojevi, sva tkiva i svi sistemi u ljudskom organizmu. To znači koža, fascija, mišići, posredno unutrašnji organi i tek u tom sklopu zglobovi i kosti. Pritom, poseban akcenat se stavlja na tretiranju vezivnih tkiva, pre svega hrskavici i ligamenata, kao i periosta, periosteum, na kostima. Prilikom tretiranja mišića, posebno se zadržavamo na njihove spojeve ili tetive. Detaljnim tretmanom svih slojeva kože, potkožnog tkiva, svih mišića i svih slojeva fascije, suptilno delujemo na kardiovaskularni sistem i na limfni sistem u celom organizmu. U toku celog tretmana primenjujemo našu metodologiju i praksu, koju apliciramo i prilikom naših tretmana manupresura dodir života i vitoterapija ritam života. Na taj način se specifično stimuliše i postiže svojevrsna samoregulacija aktivnosti čitavog nervnog sistema, u tom sklopu neurotransmitera, kao i hormonalnog sistema. Kao kruna ovog tretmana, nakon dobre pripreme, radimo posebnu praksu repozicioniranja, odnosno nameštanja svih zglobova na skeletu. Kosti na lobanji i na karlici, koje su međusobno srasle, kao i kosti grudnog koša i svi ostali polupokretni zglobovi, ipak se suptilno pokreću u svojevrsnom biološkom ritmu poznatom pod nazivom primarno disanje. Taj ritam pokreta nepokretnih, polupokretnih i pokretnih kostiju se uspostavlja još pre rođenja. Ustanovljeno je da se isti može poremetiti prilikom samog rođenja, ali i u toku života, kao posljedica nekih fizičkih, organskih, pa i emotivnih ili mentalnih, duhovnih trauma. To znači da je proces disanja u stvari sekundarni proces koji je zavisan od ovog primarnog disanja, a od svega toga zavisi celokupna fiziologija i metabolizam, a sledstveno tome i emotivni, mentalni i duhovni život. U slučaju takvih poremećaja dešavaju se idiopatski, atipični i čudni poremećaje i smetnje na svim tkivima i sistemima ljudskog organizma i u svim sferama ljudskog bića. Prilikom tretiranja nepokretnih zglobova na glavi i na karlici, kraniosakralna osteopatija, kao i tretiranjem celog organizma, posebno adekvatnim tretiranjem svih kostiju i zglobova, postiže se svojevrsni reset primarnog disanja i tako se uspostavlja bioregulacija čitavog organizma i psihofiziološka ravnoteža na svim nivoima i u svim sferama celokupnog ljudskog bića. Na samom početku terapije, neophodno je da terapeut uspostavi svojevrsni suptilno-duhovno-energetski kontakt sa pacijentom kako bi osetio i prilagodio svoju aktivnost tom primarnom ritmu života. To u stvari predstavlja postizanje biorezonance između terapeuta i pacijenta, za šta je neophodan poseban senzibilitet, znanje i obuka. Ovaj tretman traje oko 2 sata. Radi se u prijatnom ambijentu uz primjenu aromaterapije i prijatne muzike uz strogo individualni pristup. Tretman rade posebno educirani i obučeni terapeuti po našem programu isceljenja Regenesis. Pred tretmana obavljamo pregled i konsultacije uz uvid u anamnezu i medicinsku dokumentaciju.